Članovi nezavisnog strukovnog sindikata radnika uposlenih u zdravstvu po svemu sudeći novu godinu dočekat će u generalnom štrajku. Prijedlog vlade i Bosansko-Podrinjskog kantona Goroš da se satnica svim uposlenim u zdravstvu poveća na 2,11 konvertibilnih maraka, a koeficijenti doktora za 0,6 ne prihvataju, zaključeno je na skupštini sindikata koja je održana ispred kantonalne bolnice. Sindikat smatra da je vlada napravila segregaciju i diskriminaciju uposlenih u zdravstvu. Sličnog razmišljanja su i pacijenti te građani koji su svojim prisustvom ispred kantonalne bolnice uputili podršku ovom sindikatu. Prijedlog vlade po kojem bi se, kako tvrde u nezavisnom strukovnom sindikatu radnika uposlenih u zdravstvu, plata medicinskim sestrama povećala u rasponu od 20 do 40 maraka, a ljekarima od 200 do 500 konvertibilnih maraka je neprimjeren, te smatraju da izaziva segregaciju i diskriminaciju uposlenih u zdravstvu. I mi jednostavno ne možemo dozvoliti takav način diskriminacije i segregacije u zdravstvu, s obzirom da znamo da se timovi medicinski finansiraju putem zavoda, ali kao timovi, sama riječ kaže. Ljekari već jesu odvojeni svojim koeficijentima u odnosu na sve ostale uposlene. I smatramo da ovo što ovaj sindikat traži, ovu satnicu koju smo potpisali od 2.31, da može u ovom momentu zadovoljiti i potrebe ljekara i potrebe svog ostalog i medicinskog i nemedicinskog osoblja. Ukoliko vlada Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde i sindikat doktora medicine i stomatologa postignu dogovor u ovom sindikatu koji okuplja oko 250 radnika uposlenih u zdravstvu, ističu da neće prekinuti štrajk, sve dok se ne udovolji njihovom zahtjevu koji uz povećanje satnice podrazumijeva i linearno povećanje koeficijenata. Ukoliko dođe do najavljenog potpisivanja na ovakav način da mi automatski proširujemo svoje zahtjeve uz ovaj što imamo još, znači od januara, tražimo i linearno povećanje koeficijenata za sve uposlene u zdravstvu. Samim tim to znači da mi nećemo obustaviti štrajk ni u kom slučaju, bez obzira na to kakav dogovor vlada bude imala sa sindikatom, jer po nama to u ovom momentu kako izgleda, niti je sindikalna borba, niti je neka jednakost, niti je neko rješenje. Mislimo da je s ovim postupkom vlada načinila, ajde da kažem, korak unazad u odnosu na sve do sada. Podršku ovom sindikatu danas su svojim prisustvom pružili pacijenti i građani. Već 7-8 mjeseci sam na bolovanju, ali došao sam dati ljudima ovu podršku. Oni su zaslužni za mnoge stvari. Ja im kapu skidam i u ratu i u miru. Ali nije pošteno ovo što se radi prema ovim ljudima. Ako ćemo, da su imalo realni ti doktori da kažu, ajmo svima kažem primjer radi po 100 maraka, a ne daj ti meni, a ti sutra umri. Nije pošteno ni od vlade ovo što radi s ovim ljudima i od nas, pacijenata koji 40 i nešto dana ne možemo dobiti uputnicu, ne mogu da odem u Tuzlu, ne mogu da odem u Sarajevo na kontrolu, greškom ovih doktora, moram to reći. Iako sam, kažem, ja napisao plan oslobađanja ovog Goražde, pitan se zašto sam ga napisao i dao naziv krug. Podržavamo zahtjeve svi, i bez obzira i ljekara i medicinskog osoblja. Međutim, ovdje smo danas direktno da podržimo ove medicinske tehničare i sestre i ostalo, zato što s pravom oni traže svoja prava. Odnosno, malo je nekorektno bilo od vlade, a i od sindikata ljekara da jednostrano tako primijeni taj zakon. Uz podsjećanje da već 10 mjeseci bezuspješno pokušavaju postići dogovor sa vladom Bosansko-Podrinjskog kantona koji se tiče poštivanja kolektivnog ugovora, u ovom sindikatu ističu da gube strpljenje, te su danas uputili zahtjev resornom ministarstvu i premijeru kantonalne vlade da sutra u 12 sati održe zajednički sastanak s ciljem pronalaska rješenja kako bi se agonija štrajka koja traje već 30 dana okončala u korist svih, posebno pacijenata i građana Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde.